Dobroveče. I u Novom fokusu aktuelne spoljnopolitičke teme, ali i aktuelni zanimljivi gosti. Počeo je Fokus. Ostanite sa nama. U studiju mi se pridružio i ambasador Hrvatske, Veselko Grubišić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. Pozdrav vama i vašim gledateljima. Zahvaljujem. Već mjesecima sve priče širom svijeta počinju COVID-om. Tako će i večerašnja naša. Hrvatska, nažalost, bilježi negativne rekorde. Shvataju li građani u dovoljnoj mjeri ozbiljnost situacije? Pa evo, hvala Bogu da smo nekako na pametan i hrabar način iskoristili ovogodišnju turističku sezonu. I sama je procjena bila da dok smo vani, dok smo na godišnjim odmorima, da kad se vratimo u prostorije, kad dođe jesen, da ako ne ode COVID, da će doći do viših zaraza. Nažalost, danas je, koliko znam, možda čak i rekordan broj od nešto manje od 6000 testiranih, 1420 i nešto je, 1424 su aktivna slučaja, znači situacija je ozbiljna, ali zdravstveni sustav se drži dobro, poduzimaju mjere i naš koordinacija, odnosno stožer za zaštitu s jedne strane, s druge strane su donesene nove mjere za podršku našem gospodarstvu da može izdržati ovu situaciju. Planirali se o dodatnom pooštravanju mjera? Evo, svjedoci smo da je situacija strašna u cijelom regionu, u mnogim evropskim zemljama, u svijetu generalno. Kakve mjere su na potezu? Da li se u Hrvatskoj razmišlja o uvođenju policijskog sata, s obzirom da je Slovenija to uradila juče i uprkos tome i dalje čak 1500 novoboljelih? Koji je vaš, odnosno šta se u Hrvatskoj planira za ovaj period s obzirom na ozbiljnost situacije? Pa sad ne znam točno šta je u planu, ali mislim da se pokušava sve učiniti da ne dođe do takvih situacija i savjetuje se i donose se mjere, ograničavaju se i ulasci, odnosno broj ulazaka u ugostiteljske objekte. Vi znate da ugostiteljima isto tako nije lako i da oni to teže prihvaćaju. Svakodnevno se i sastanci održavaju s njima i grad Zagreb i vlada ima interesa s poslodavcima održavati. Zapravo pronaći neku dobru formulu, ali vidi se da, nažalost, ne uspijevamo kontrolirati i da jedino one mjere... Da li hoćete da kažete da dovoljno građani ne sarađuju? Da li, ovo što sam malo čas vas pitala, shvataju li ozbiljnost situacije? Iako se evo i sami u Crnoj Gori i u svim zemljama stalno apeluje na poštovanje distance, nošenje maske i higijenu. Pa mislim ovako, kad gledate na cesti i tako dalje, vidite da neki ljudi poštuju, neki ne poštuju. Uvijek neki poštuju, neki ne poštuju. Ali vidjeli ste isto tako skupove u Zagrebu, jako puno mladih kad nisu poslije ponoći mogli više ići u klubove ili u kafiće, onda su bila ogromna količina njih ispred Hrvatskog narodnog kazališta na tisuće. Sada su morali poduzeti mjere da jednostavno to više ne dopuštaju. Jednostavno se mladi ljudi dosadilo, eto, dugo je vremena prošlo i nekako ne osjećaju. S druge strane, upravo ti blagi simptomi mnogih mladih koji su to preboljeli, možda one druge nekako ne potiču da se čuvaju. A kad malo pogledate, vidite kad prenesete nekomu koji ima neku kroničnu bolest i koji je stariji, da je to kobno. Tako da baš moraju svi, i mladi i svi, pogledati i jednostavno ovo još neko vrijeme dok ne dođe vakcina,
Vjerojatno to neće tako dugo trajati, izdržati i pokušati i tu distancu i nositi masku. Evo, praktički ja nosim masku sve dok i kad sam u uredu, kad imam sastanke sa kolegama, nosimo masku. To je jedino što znamo da može da nas spasi i što je djelotvorna odgovornost, disciplina iznad svega. Naravno, pratimo situaciju. Iskoristila sam vaše prisustvo da o toj najaktuelnijoj, nažalost, temi evo već brzo će biti i godina, razgovaramo i na samom početku fokusa. Direktni povod za vaše gostovanje, između ostalog, je i nastavak priče koju smo počeli u maju. Bili ste gost, tada je Hrvatska upravo u toj nezahvalnoj situaciji prvi put suočena sa COVID-om, predsjedavala u Savjetu Evropske unije. Bilo je to online predsjedavanje. I ono što bih sad htjela, jer smo tada govorili o onome što je moguće da se uradi za vrijeme tog predsjedavanja. Crna Gora je, spomenući posljednjih dana, uspjela da otvori to posljednje poglavlje, pregovaračko broj 8, konkurencija. E sada, šta mislite da se u tom periodu, da li možete da podvučete paralelu, u tom periodu, nakon što su se to, da kažem, stabilizovale donekle i Evropska unija i krenula u sprovođenje svojih politika, među kojima je i, kao što i sama kaže, i politika proširenja, šta je urađeno? Gdje smo sada i konkretno za Crnu Goru? Pa evo, za Crnu Goru, onda kad smo razgovarali u svibnju, od tada je Crna Gora, baš sam zadovoljan što je uspjela otvoriti svoje posljednje poglavlje, poglavlje 8, na koncu hrvatskog predsjedanja. Imali ste jednu žestoku kampanju, predizbornu, izbornu, i imali ste izbore gdje su svi sudjelovali, niko ih je bojkotirao. I praktično je doći će do promjene vlasti. Znači, vidjeli smo i jako puno pozitivnih stvari. Vidjeli smo sporazum koji su je ova tročana koalicija ili predvodnici triju koalicija potpisali, što je bio jedan umirujući znak. I nakon toga vidjeli smo i profesora doktora Krivokapića, mandatara sadašnjega, i gospodina Bečića koji je već i predsjednik Skupštine postao, i doktora Abazovića sa predsjednikom ili u uredu predsjednika Đukanovića. I moram vam reći da je taj dan baš bio jedan praznik demokracije i Crna Gora je na taj dan izgledala kao jedna zrela demokracija. I rekao bih da su možda vaši kapaciteti demokratski viši nego što su možda neki predviđali. Da, tada ste i u tom saopštenju, nakon razgovora sa predsjednikom Skupštine, gospodinom Bečićem, kazali da je neupitna EU perspektiva i da nema alternativu. Pa nema ona alternative. Mislim da tu smo. Mi smo, Crna Gora i cijele sve države Zapadnog Balkana su zaokružene članicama Evropske unije. S druge strane, ono što sam jako sretan je da i predsjednica Evropske komisije von der Leyen i dužnosnici svi, i Borrell, i vidjeli ste i visoki povjerenik Varhelji, su rekli zapravo da je ovo područje, ovih šest država, strateški prioritet Evropske unije. I tu su zemljopisni, ovo je srce Evrope, prema tome nema tu nikakve alternative. Sve drugo je gubljenje vremena. Da li ste isto tada i kazali da su nam potrebni konkretni koraci? Na što ste mislili? Svi smo svjedoci da slijedi period teških odluka i oštrih rezova. Šta tačno? Pa mislim da, evo, kad pogledamo izvješće Evropske komisije, ono zapravo u potpunosti na vrlo jasan način analizira stanje u crnogorskom društvu, i mogao bih reći da se, čitajući ga, mogu vrlo jasno izdvojiti ciljevi. Vi ste sada u jednoj situaciji gdje se morate boriti i sa ovom pandemijom, i s druge strane ta pandemija, nažalost, niste imali dobru zimsku sezonu, nije bilo snijega, uslijedila je loša turistička sezona i time ste došli u jednu ekonomsku krizu, i u ovakvoj ozbiljnoj ekonomskoj krizi tko god je na vlasti, tko god dođe, morat će se s time nositi, tako da je praktički skoro sve zadano. Osim reformi koje ćete primjenjivati. Koji je to tempo integracija koji očekujete?
Pa ja mislim da ja i dalje se držim onoga što je, ako se sjećate na početku formiranja komisije, da su svi važni iz komisije rekli da je njihova želja da barem jedna, država iz Zapadnog Balkana završi pregovore tijekom mandata ove komisije. Tako da ja mislim da je to moguće. Ko će to biti? Da li je to prema do sada učinjenom Crna Gora? Pa mislim da u ovome momentu postoje dvije države, Crna Gora i Srbija, koje su najdalje odmakle, odnosno koje pregovaraju, a vidimo da su turski pregovori u prekidu, tek će započeti pregovori s Albanijom i Sjevernom Makedonijom. Kosovo nije ni počelo, nažalost, ni Bosna i Hercegovina. I u tom smislu Crna Gora je najdalje odmakla. Dakle, tu nema nikakve dileme. Vi ste otvorili sva poglavlja. Znači, sad... Kako ćete sad mjeriti? Mislim, i vi kao predstavnik Hrvatske članice Evropske unije, evo već više od 7 godina, kako će Evropska unija mjeriti da smo mi to postigli? Da li sad zatvaranjem pregovaračkih poglavlja ili sprovođenjem tih konkretnih poteza i koraka poput konkretne borbe protiv organizovanog kriminala, sprovođenja vladavine prava, odnosno tog poglavlja 23, reformama, sa čim konkretno presudama, šta je to potrebno da se u ovom sad periodu uradi da bi to zadovoljilo Evropsku uniju? Pa dobro, vidjeli ste da u samom izvješću naglasak se stavlja na poglavlje 23 i 24, ali lako je to mjerljivo. Mjerljivo je točno onako kako se mjerilo i prije za otvaranje. Imali ste određena mjerila, točno se vidi šta nije napravljeno i nova vlada će, znači, ne znam da li će imati ponovno ministarstvo evropskih integracija ili će ostaviti kancelariju za pregovore pri uredu premijera. U svakom slučaju, vi imate vrlo jednostavne mehanizme razrađene. S jedne strane, rezultate dajete ovdje delegaciji Evropske unije i nama veleposlanstvima koji to rado bilježimo. Posebice rado bilježimo uspjehe jer onda potičemo naše države koje su posebice koje žele čim prije Crnu Goru u Evropskoj uniji da imaju dovoljne argumente da se za vas bore. A borit će se svako kad se vidi jedan ozbiljan napredak i kad se vidi da vi ispunjavate. Znači, mehanizmi su jednostavni kao i do sada. Da li kad se kaže teške odluke, oštri rezovi, na što se konkretno misli? Pa, ne znam jeste li pročitali doslovce ovoga, ali praktički u svakom poglavlju točno se vidi dokle ste stigli, šta ste napravili, šta vam slijedi. Svaka se ona primjedba može pretvoriti u cilj. Znači, nije to nikakvo mudro slovo. Vi ćete sigurno dobiti vladu i imate takvu administraciju. Mnogi u vašoj administraciji, vi imate jako puno izvrsnih ljudi u vašoj administraciji. I lako će vam biti procijeniti točno. U ovom poglavlju smo napravili to, to i to. To će se zabilježiti, vrednovati će se i temeljem toga ćete zatvarati poglavlja. Ono što je pitanje taktike, vi možete izabrati po grupama poglavlja za zatvaranje, vidjeti koja su vam najbrža za završiti, gdje možete najlakše i tako dalje. Ali u svakom slučaju 23 i 24 vam ostaju kao ono neko temeljno što morate napraviti. E sad, i tokom predsjedavanja Hrvatske pojavio se taj jedan termin koji je obitovao tokom cijelog predsjedavanja, pa su izostale te priče oko proširenja i krilatice koje su uobičajene integracije, ali se pojavila upravo ova evropska perspektiva. E sad, šta imali evropske perspektive za naš region i pod kojim uslovima? Ja, za cijeli region. Ja sam pratio sve izjave, čak i kad je bila ta evropska perspektiva. Ako se sjećate, traženo je tumačenje u Briselu i sve su rekli da nema nikakve ni potrebe naglašavati da je cilj pregovora članstva. Dakle, za države Zapadnog Balkana, za svih 6, posebice sada za Crnu Goru i Srbiju koje su u pregovorima, nije cilj ništa drugo nego članstvo. I svi ovi mehanizmi i regionalni o kojima se govori i tako dalje, i investicijski plan i tako dalje, sve je to usmjereno da na neki način vas još više pogura prema članstvu. Tako se meni čini. Ja sam gledao ovih 10 područja koje bi ovaj Evropski investicijski fond i ovih 9 milijardi koje su, pa to su fenomenalna područja.
područja i gledao sam i Crnu Goru baš onako iz te perspektive, pa vidim i pruga bar prema Beogradu, vidim i autocesta, vidim i Jadransko-Jonsku autocestu, da li se upravo... vidim i hidroelektranu, vidim i obnovu fasada i na privatnim kućama i na društvenim objektima, vidim i izbrinjavanje otpada i tako dalje. To su sve projekti, digitalizaciju, pomoć mladima za zapošljavanje, za školovanje i tako dalje. Tako da baš je napravljen dosta široko i jako kvalitetno taj investicijski program. Da li se upravo na taj, kroz taj način, tako da kažem, Evropska unija kandiduje u odnosu na druge globalne igrače? Pa ja mislim da da. Da, tu je, pa pazite, vidi, radi se o vrlo velikim sredstvima. Recimo, tu je i 9 milijardi dolara za IPA 3, plus kad se uzmu jamstva, to može doći i do 20 milijardi eura. Međutim, kako bih rekao, gdje god su jedni novci, uvijek za dobre projekte se nađu i drugi. Evo vidimo da je vaš predsjednik Milanović rekao da je upravo to povlačenje sredstava iz IPA fondova istorijska šansa za Hrvatsku, je li istorijska i za Crnu Goru. Imamo li mi tih kapaciteta administrativnih, infrastrukturnih, da to povučemo? Pa ja mislim da imate, jer mnogi, evo sad je nedavno Tivat povlači jednu, evo domovi zdravlja u Podgorici i tako dalje, sigurno imate. Trenutačno znam da se radi na najmanje 5 projekata takve vrste ovdje u Crnoj Gori. Imate, nego šta se dogodi? Nekad se dogodi da recimo u Hrvatskoj vrlo male općine su izrazito efikasne, samo se na to orijentiraju, vide da je to dobar novac, kvalitetno i etički ga troše. Znači, jako je važno da novac ide svrhovito, da nijedan euro ne ode tamo gdje ne treba. Sigurno imate i mislim da ćemo vam u tomu pomoći i eksperti iz Hrvatske i iz raznih drugih evropskih država. Imate vi kapacitet i veći nego što mislite, samo se trebate posložiti i ići naprijed. Spomenuli ste izvještaj za Crnu Goru, znam da ste ga i pročitali. Generalno, vaš utisak i kako biste ga ocijenili? Ja mislim da je on pravedan i jako analitičan i da je iz njega jako lagano. Ja sam siguran da imate baš u svojoj administraciji dosta eksperata koji lako, lagano mogu pomoći novoj vladi da iz tih analiza naprave ciljeve. Evo, naredni mjesec očekujemo i formiranje vlade. Šta očekujete od nje? Ona je jasno stavila do znanja da će upravo jedan od strateških ciljeva i prvih zadataka biti nastavak evropskog puta. Koja su negdje vaša očekivanja i neki potezi koji su neophodno u što prije? Pa evo, meni je jako drago što ono što je već postignuto i članstvo u NATO-u i priznanje Kosova i tako dalje, i taj evropski put da će ostati zacrtan. Za mene, ja i kao nekakav ekspert za sigurnost, mogu reći da je Jadransko-Jonski bazen kao jedan mini geopolitički prostor prvi puta od raspada Rimskog carstva u istoj političko-obrambenoj organizaciji u NATO-u od ulaska Crne Gore 2017. To je jako važno jer to je temelj kooperacijskog modela, a čini mi se da evropski put nema alternative. Ja očekujem da će vlada biti formirana brzo. Vi znate da kod ovakvih velikih koalicija gdje je puno entiteta, ili se ide na reprezentativnost prema udjelu zastupnika u parlamentu, ili se ide na jednu homogeniju vladu koja možda može biti efikasnija. Međutim, to je stvar dogovora između mandatara i parlamentarne većine. Važno je u ovakvoj teškoj ekonomskoj situaciji i borbi protiv pandemije efikasnost vlade i mislim da ako vlada bude išla tim putem, vidjeli ste i premijer Plenković je također izjavio naša pomoć sigurno evropskom putu Crne Gore neće izostati ni ekspertna, ni lobistička, ni nikakva. I kakva pomoć Hrvatske konkretno će uslijediti nakon najave vašeg ministra vanjskih poslova na prošlonedeljnom sastanku šefova diplomatija Evropske unije, gdje je vaš ministar Grlić Radman
najavio posebnu konferenciju o Zapadnom Balkanu. Šta konkretno, s kakvom ponudom će tu izaći Evropska unija? Zapravo nije najavio konferenciju, on se zalaže za jednu zasebnu raspravu. Sveobuhvatnu, posebnu, da. Naime, vi znate da je gospodin Lajčak bio 12. evo prije desetak dana je bio na Vijeću za vanjske poslove i sigurno je jako važan i dijalog između Srbije i Kosova, između Beograda i Prištine. Međutim, to nije jedina stvar. Nama je u interesu... On je upravo i rekao da to nije jedina tema koja treba da dominira. Jeste možda jedna od ključnih, ali... Nama je u interesu stanje u Bosni i Hercegovini. Željeli bi i da se vidi i da se pomogne i Crnoj Gori. I Srbiji, i Bosni, i Kosovu, i Sjevernoj Makedoniji. Da vidimo da ne bi samo jedna tema zasjenila ostale. Zato se Hrvatska zalaže da bude jedna zasebna rasprava o svim. Da li je to realno i kada je možemo očekivati? Pa ne znam točno, ali mi ćemo se zato zalagati jer treba vidjeti točno. Veliki su problemi ekonomski, tako da se vidi šta i kada treba pomoći i u borbi protiv pandemije, ali i glede ekonomskog oporavka. Dakle, mi bi željeli, ali mislim da neće izostati ni na koji način, mi bi željeli da nikako iz fokusa ne izađu svih šest država Zapadnog Balkana. Nastavljamo razgovor. Upravo ćemo u tom smjeru kojim smo krenuli. Spomenuli smo region i tu zasebnu konferenciju o Zapadnom Balkanu, a svakako tema koja će i na toj konferenciji, ukoliko je bude dominirati, je upravo ta normalizacija odnosa između Srbije i Kosova i povratak dijalogu Beograda i Prištine. Idemo Skype-om do Beograda. Uključujemo analitičara Dušana Janjića. Dobroveče. Dobroveče. Lijep pozdrav iz Podgorice i studija televizije Crne Gore. Kako ste? Dobro i pozdrav vama i vašem gostu. Mi smo u ranijim fokusima bavili se onim što je obilježilo između ostalog početak jeseni u vašoj državi, a to je potpisivanje Vašingtonskog sporazuma. E sad, u međuvremenu, tačnije prošle sedmice, boravio je i specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, gospodin Miroslav Lajčak. Možete li nam reći neku vašu procjenu, da li očekujete rješavanje tog problema normalizacije odnosa između Beograda i Prištine? Ko će tu priču privesti kraju i pod kojim uslovima i kada? Pa dobro, pretpostavljam da mislite na ovu konfuziju koja je stvorena, da li Amerika ili Evropska unija. Upravo tako. Da li Evropa, Amerika ili možda zajedno? Pa to nije pitanje, jer zapravo rezolucija Generalne skupštine Ujedinjenih nacija obavezuje Evropsku uniju i Srbiju. A Kosovo je naravno isto akter, ali rezolucija je doneta na osnovu predloga Srbije i Brisela da oni u procesu dijaloga sa facilitatorstvom Evropske unije dođu do, da kažemo, sporazuma o punoj normalizaciji odnosa između Prištine i Beograda ili Srbije i Kosova. Dakle, tu ja nemam nikakvih dilema. To je glavni posao. On je, kao što znate, počeo 2011. 2013. imao taj veliki uspon, prvi sporazum, i onda je usledilo, boga mi, sad se tu strane svađaju. Vučić kaže 38 sporazuma, albanska strana to smanjuje, ali zaista mi smo prebrojavali 38 sporazuma i stotine raznih zajedničkih dogovora, instrukcija i ostalo. Ono što je cilj, kako sam ja razumeo, Lajčaka i Evropsku komisiju, to je da oni dovedu stvar do tog završnog sveobuhvatnog sporazuma o punoj normalizaciji. To je neki cilj. A ovo što se dogodilo u Vašingtonu, ja lično mislim da pomaže. Da onaj deo koji se tiče ekonomske saradnje, koji se tiče regionalne saradnje, još neki detalji oko, kao smo vidjeli, priključivanja Srbije na prelaz koji je finansirala Evropska unija, IBM, to je potpuno može biti od koristi i pomaže normalizaciji. Dakle, nije u suprotnosti.
pogotovo što nisu uspeli pokušaj kojih je bilo i od strane Vučića i Hašima Tačija, pa i nekih iz Amerike, da se nametne pitanje statusa Vašingtona. Znači, vrlo jasan je stav i Renela, i Trumpa, a sporazuma, a i Bajdena, da će se problem političkog statusa, statusa priznanja, nepriznanja, rešavati u Briselu. Dakle, to je glavni stav. I sad ovako ukratko da kažem oko Lajčaka u ovoj ulozi, pa moram da kažem da nisam optimista. Da mi to deluje na deja vu i to ne loše. Dakle, to je veliko ponavljanje lenjosti evropske birokratije iz doba Mogherini sa jednim nerazumevanjem, a potpuno je čudno to jer je Lajčak bio na Balkanu, igara balkanskih igrača. Upravo su Hoti i Vučić iskoristili ono što se ja bojao da će uraditi, uradili su, da mašu sada Vašingtonom, pa su tu optimisti, imaju napredak, a vidjet ćemo šta će biti sa Briselom. A da li se sad, Brisel, upravo podstaknuta situacijom iz Vašingtona i time što se desilo, da li sad pokušava ponovo da se konkretnije uključi u igru, tako da kažem? I koliko to može da bude uspješno? On je u igri, ali očigledno ne nalazi model kako da bude kredibilni facilitator. I šta ga tu potkopava od Catherine Ashton? Kad je bilo jasno, kod Catherine Ashton je bio ofis Cooperov i tu se brinulo o implementaciji. Mi smo sad došli u situaciju u Mogherini koja nije ni brinula o implementaciji. Imala je nekakav stav da ako zemlje, što je ispravno, žele da uđu u Evropsku uniju, oni će to primjenjivati. A šta ako ima oni na vlasti koji ne žele? Tako da Lajčak, nažalost, nije postavio dobro celu strategiju. Ja sam očekivao više i očekujem da će Nemačka se uključiti, da mu pomogne. Govorim sad Nemačka kao vlada, a i predstavnici Nemačke Evropskoj komisiji, znači nema tog faktora implementacije. Dakle, šta je Lajčak dozvolio? Da cela poseta koju je proveo par dana na Kosovu i Srbiji se bavi nečim što je potpisano 2013. Nije primenjeno i on sad dolazi da s njima razgovara da li hoće da primene. Da bi na kraju ispalo da je on razgovarao s njima po mišljenju onoga portparola u Briselu, da je on navodno razgovarao o spremnosti strana da menjaju ustav. Pa izvinite, to je jasno što se Srbije tiče. Ima poglavlje 35, tamo piše kada se, pregovaračko poglavlje, kada se potpiše sveobuhvatni sporazum, postoje dve godine primene u pravni i ustavni sistem i onda godinu dana monitoringa. Dakle, bojim se da ne ide dobro, da dijalog u ovom nekom, da kažem, obnovljenom obliku je zaglavio, da je sveden zapravo. Da li može da odglavi, odnosno da pomogne konkretnije, rekli ste da pomaže, ali i u nastavku upravo Sjedinjene Američke Države. Koliko će rezultat izbora uticati na taj dijalog? Znamo da je potpisan, da ga je potpisao aktuelni predsjednik Trump. Doduše, evo čujemo učestalo i da će se Biden baviti, kao što je negdje saopšteno iz njegovog kabineta, da će biti jedan od spoljnopolitičkih prioriteta Amerike je upravo stabilnost Zapadnog Balkana i jugoistočne Evrope. Pa vidite, iskustvo sa Vašingtonskim sporazumom može mnogo da pomogne. I ne treba čekati izbore. Jer ako čekamo izbore novog predsjednika, to znači u februaru se bavimo Kosovom. To je tako, otprilike dinamika. Kako može, znači, pa da se nauči od Grenela kako je prevladao dve sporne stvari u pregovorima. Prvo je pitanje međusobnog priznanja. Kako su oni to prevladali? Pošli su od stava da se Amerika i Srbija oko toga ne slažu. I u papiru Srbije ne postoji priča o priznanju. U onom ugovoru sa Srbijom. U ugovoru sa Kosovom postoji obezbeđeno priznanje Izraela. Time je zadovoljena izraelska ova kosovska strana, data je garancija da njihov glavni cilj neće biti zanemaren, a srpska strana je dovedena u situaciju da može da potpiše. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, filozofija je drugačija. Amerikanci su pošli od zdrave filozofije koja može jedino da uspe na Balkanu.
To je jedna žestoka utakmica u kojoj svako mora da pobedi, može da dobije nešto. A ova priča Lajčakova, trgovačka priča, moram da kažem, kao sa pijace, da biste nešto dobili, trebate nešto da date, ili famozna Vučićeva priča o kompromisu. Pazite, to su priče koje nas vode do iznemoglosti. I posljednja stvar, gde je greška, temeljna, poredići čak i sa Mogherini. Lajčak je prihvatio jedan pregovarački princip koji je regularan, postoji u praksi pregovaranja. To je da ništa nije dogovoreno, dok se sve ne dogovori. I onda je upao u zamku preispitivanje onoga što je dogovoreno 2013. Dakle, mi ne znamo šta su oni radili u zadnja dva susreta. Mi u Srbiji smo jako srećni što nikog osim Vučića i ne gleda, jer niko nema ni odgovornost, ni da ga podrži posle Vučića. Dakle, on to nešto radi, niko ne zna šta je. Pošto niko ne zna šta je od javnosti, on neće ni da ga podrži. U suštini se vrtimo, a da nema pravog napretka i prave informacije o napretku. Šta tu Amerika može da uradi? Ima Palmera, ima kontakt grupa, može da im prenese neka iskustva, ali ne može. Amerika se odrekla, i dobro je da se ona odrekla, da ona preseca sada pitanje statusa. Pratit ćemo svakako situaciju. Iskoristila bih razgovor sa vama i da vas pitam ono što je aktuelno u vašoj zemlji, a to je finalno rješavanje buduće vlade Srbije. Pratili smo sinoćnju sjednicu predsjedništva SNS-a, je sad, tu čuli smo i ta neka nova imena, zvanično će, ako se ne varam, krajem sedmice biti saopštena. Kakvu vladu vi očekujete? Proevropsku, prorusku, proameričku ili neku drugu? Pa što se tiče vlade, očekujem nastavak ovog, kako je to Brnabićka rekla, kontinuiteta, vladu kontinuiteta, šta god to znači. Daj Bože da ne bude kontinuiteta. Jer ako mi pogledamo šta je ta vlada radila, ako je ekonomski na unutrašnjem planu bila dobra, ona je mutila vodu i na putu ka Evropskoj uniji. Nije otvoreno ni jedno poglavlje. Ili jedno samo, mislim, otvoreno. Poglavlja nisu zatvarana. U jednom momentu smo mi došli do otvora, to je pre dve godine, da je glavni pregovarač Tanja Miščević napustila poziciju, niko nije izabran. Mi nemamo glavnog pregovarača. Mi imamo, na primer, ministarku za evropske integracije, čiji se stav raspao. Čitav onaj sektor koji se bavio IPA fondovima se raspao. Znate koliko je teško? Evo, kolege i ambasador Hrvatske zna koliko je Hrvatska spremala kadrove za pregovore s Evropskom unijom. To je na stotine mladih ljudi obučeno. To je teško napraviti pregovarače. Dakle, mi smo sad u situaciji da je ova vlada dozvolila da joj se raspadne aparat, ne može ga brzo obnoviti. Birokratija u Evropskoj uniji je jedno nužno zlo, morate s njom pregovarati, ispunjavati uslove. Dakle, tu prvo nismo spremni. Drugo, vidim da nikoga baš to i ne interesuje. Nisam čuo, ni ove iz Evropske unije su zabrinuti. Brže bolje su zaposlili Miščevićku i ostale, kao da je to problem. Znači, problem je što, barem ja, sad moram kažem lično, čovek koji je radio na osnivanju Evropskog pokreta, davne, mislim da je to bila 89. I u istom danu su Evropski pokret i Hrvatske, Slovenije i Jugoslavije, ali mi smo se nazvali Srbijom, jer smo znali šta dolazi, primljeni u federalno veće Evropske unije. E sad pogledajte gde je Slovenija, gde je Hrvatska, gde je Srbija. Dakle, ova vlada je dala aktivan doprinos tome da stvari mi ne znamo gde idemo. Ali zašto mi ne znamo? Zato što vlada ne zna gde ide, a vlada sad zavisi od odluke Vučića. E sad, ako mi prognozu mogu dam verovatnoće, ne mogu ništa iskreno da kažem, ja bih voleo da dođe do primene i Vašingtonskog sporazuma i reorientacije politike Srbije. A šta to znači? Definitivno tu iluziju o Evroaziji i Rusiji da napustimo i da se jasno opredelimo za dve stvari. Da smo na Zapadnom Balkanu i da želimo Evropsku uniju, a da nam američko partnerstvo važno zbog ulaska u NATO. Ako mi ne pođemo tim putem, verujte, mi ćemo ovde biti gde smo 10 do 20 godina i stalno ćemo pitati, političari će pitati birokrate iz Brisela, a kad ćete da nas primite?
pa onda kad ispunite uslove. Suština je da prethodna vlada nije ispunila mnoge od uslova, da ni ova vlada baš ne daje garancije po onom što ja pretpostavljam i znam da će biti personalni sastav, da će krenuti tome. Čime će se baviti ova vlada? Ova vlada će se baviti pripremom narednih izbora i bit će jako dobro ako uspe u tu agendu da stavi neke od ustavnih promjena koji od nas zahteva Evropska unija, na primjer, kod tužilaca i vladavine prava. Šta mislite za potez upravo taj da će definitivno, tako je dogovoreno, biti izbori najkasnije do aprila 2022. Šta je time tako poručeno? Je da, ali je šta je poruka dogovoreno toga? Da, odlučeno. A poruka je vrlo jasna. Znači, Vučićeva, bit će neki izbori aprila. On je čak rekao i datum, a manje više. On je najavio parlamentarni Beograd. Ja bih više voleo da ne bude parlamentarni, što misli da se desi, da umjesto toga bude referendum za verifikaciju promjenu ustava. To onda znači da je Srbija krenula ka Evropskoj uniji, da će iskoristiti Vučić ovu većinu koju ima, bez obzira šta misle pripadnici te većine. Vidite, vi ste vidjeli u Crnoj Gori, pa ne moraš voleti Evropsku uniju i NATO, pa si ipak pristao da ne ide s tog puta. Dakle, nema razloga da ni srpska javnost ili članovi naprednjaci, radikali, koje sve tamo dovedu u pitanje odlazaka u Evropsku uniju. Ali je pitanje šta će ova vlada, znači to ste me pitali, uraditi za godinu dana na otvaranju i zatvaranju poglavlja. Moram vam kažem da nisam optimista iz vrlo prostog razloga što ovoj vladi treba najmanje 2 do 3 mjeseca da nađe ljude koji su spremni sa njom da rade na pregovorima s Evropskom unijom. Šta je trenutna pozicija Beograda u odnosu na Crnu Goru? Pa to je jako teško reći. Jedina stvar koja je iza pohvalu, to je da od momenta izbora Beograd se ne izjašnjava. Ne zauzima stranu. Iako je vrlo bio aktivan u prethodnom periodu i mislim da je tu verovatno i odluka mudra beogradskog vojstva, da je bilo i pritiska iz Evropske unije, Berlina i Amerike, da se ne meša. I mislim da sad Beograd sledi onu logiku, onu poruku iz Berlina kad je Đukanović bio, a to je dajte ljudi da se barem napravi vlada. Nemojte da doživimo krah na tom početku, kako se to kaže, demokratije, smene demokratske vlasti, da se ne napravi vlada. Dakle, Beograd, kog sam ja razumeo, neće ništa uraditi da spreči pravljenje vlade. Možda će odustati od nekih svojih miljenika, jer ja koliko znam, tu je problem. Tu je problem, jer oni koji iz Evropske unije i Amerike podržavaju novu vladu, ne podržavaju, kako oni kažu, ruske ljude u vladi. A vi znate, Demokratski front vuče veliki broj poslanika. Dakle, bit će muka napraviti vladu. Ovaj kompromis koji su napravile 3 koalicije, ne liste, veliki, to je velika dobra želja da se potvrde svi oni prioriteti, ali, Boga mi, bojim se da će oni morati da pribegnu jednom mehanizmu koji se zove manjinska vlada sa većinskom podržkom u parlamentu. Onda ćemo vidjeti kojim sve nedostaje. Hvala vam, gospodin Janjiću, što ste govorili za televiziju Crne Gore i gledaoce emisije Fokus. Dušan Janjić, analitičar iz Beograda, govorio je za vas, poštovani gledaoci. Ambasadore, evo možda, ajde da vidimo, eto, spomenuli smo ta regionalna pitanja, evo, čuli smo stavove gospodina Janjića. Kako vi vidite rješavanja i uticaj i Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država na rješavanje tog ključnog problema, kako smo konstatovali, na Zapadnom Balkanu, a to je vraćanje za pregovarački sto Beograda i Prištine? Ja uvijek sam govorio i svojoj djeci i svakomu najviše možeš pomoći sam sebi. Ono što ja mogu reći, prošao sam čitavi svijet i vrlo malo ćemo naći ovako lijepih mjesta i ovako lijepih i gostoljubivih ljudi kao ovdje. Od Istre do skroz do Grčke i do Bugarske i tako dalje. I čovjek se onda pita zašto u takvoj ljepoti, tako lijepi, čisti ljudi i tako gostoljubivi, zašto u prosjeku ne žive bolje. Mislim da stvarno možemo i trebamo bolje. A što se tiče Evropske unije, ja mogu slobodno reći mi smo bili jedna od rijetkih država, Grčka je ušla sama, koja je bila sama u procesu pregovora.
Mi smo, to sam 100 puta ponovio, odlučili u jednome momentu da je nama članstvo u Evropskoj uniji imperativ. I jednostavno sad vidimo da nam se to na neki način isplati. Vidjeli smo samim tim i ova posljednja evo, pomoć od 20 milijardi koje ste dobili za rješavanje COVID situacije je zaista dobra motivacija, tako, ako mogu tako, tako da i kažem. I zato bih ja rekao da se Crna Gora treba fokusirati na sebe i ići naprijed prema Evropskoj uniji i vaš primjer se upravo može pozitivno preliti na druge. Suprotno bi bilo loše i za Crnu Goru, a i bio bi loš primjer. Ja mislim da vi imate kapaciteta i da ćete ići u pravom i dobrom smjeru i da ćete dobro završiti. Da li koliko u toj tržišnoj utakmici, tako da kaže, mogu da nas čape neki drugi veliki globalni igrači? Pa, mislite dobro, li da je dovoljno tu Evropska unija, evo na ovaj način, recimo što je predstavljeno ovim evropskim investicionim planom, konkretnim, jer će izgleda ovaj vijek biti definitivno vijek ponude konkretne ekonomije i konkretnih stvari? Pa evo ja ću reći na našem primjeru. Znači mi smo u NATO-u, znači mi smo svrstani. I Sjedinjene Američke Države su naš strateški partner i saveznik, ali istodobno i kao članica NATO-a i kao članica Evropske unije, mi želimo u okviru toga i s tog aspekta imati i odlične odnose sa Ruskom federacijom i sa Kinom. Ali točno jasno su se svrstali. Mi nikada nismo govorili u našem političkom ovi će nas i oni će nas. Naš cilj je bio članstvo u Evropskoj uniji, išli smo prema tom cilju i na kraju nisu mogli raspustiti unutra. I mislite da je to put i za Crnu Goru? Mislim, ne može, ja naravno da odlučujete u njeno i naše ime, ali neka preporuka. I evo, spomenuli smo više puta Sjedinjene Američke Države, najava za narednu priču. Pratite li kampanju za izbore? Pratim, vrlo interesantno. Ja imam do duše CNN koji je malo prodemokratski, nemam Fox koji je više prorepublikanski, ali mi je jako interesantno. Međutim, mi imamo vrlo jasno da Sjedinjene Američke Države su nama strateški saveznik i tko god pobjedi, mi ćemo sigurno razvijati daljnu odličnu suradnju s Sjedinjenim Američkim Državama, ali da mi je interesantno pratiti posebice kao magistru međunarodnih odnosa, vrlo. I možda bih mogao više reći da sam ulozi analitičara, ne diplomata. Pa možda malo da kažete, evo, priželjkujete li čiju, odnosno pobjedu? Pa ne mogu to reći. Dakle, ili šta bi odgovaralo više našem regionu? Može li tako, eto? Pa ja mislim da ovaj kogod pobjedi, da vidio sam i najave sadašnjeg predsjednika Trumpa, vidio sam ovu sad ulogu koju je posvećivao dijalogu između Srbije i Kosova, između Beograda i Prištine, a vidio sam i najave od gospodina Bajdena. Ja imam dojam da ovo područje ne bi trebalo više izaći iz fokusa i baš da treba konkretnu pomoć i možda neko vodstvo da prevlada ove stvari koje ima dosta stvari za riješiti. Ali Evropska unija tu može biti najveći generator i sredstva Evropske unije. Kolovođe od te priče. Tako je. Pa upravo negdje, evo, čitam za Bajdena ovo što sam kazala, da se zalaže za tu stabilnost jugoistoka Evrope i Zapadnog Balkana, ali isto tako i za veće sadejstvo upravo sa Evropskom unijom i NATO. Pa dobro, ja i dalje mislim, čak i ako Trump pobjedi, da će ponovno politika što je pokazano približavanja Evropskoj uniji biti možda tješnja nego u ovom mandatu. Evo, mi tako reći projektujemo, nagađamo, hvala na tome, ali definitivno najnovije informacije iz Sjedinjenih Američkih Država, iz centra Sjedinjenih Američkih Država Vašingtona ima naša Milena Đurđić, novinarka Glasa Amerike. Dobroveče, Milena. Brojimo, ajde tako da kažem, sitno do izbora, 13 dana je ostalo. Govorimo, evo, pratimo iz emisije u emisiju kakvo je stanje na terenu, pa smo onda konstatovali tu već neku zavidnu prednost Bajdena, ali onda isto si kazala da ipak još ima tu raznih opcija koje su na stolu i država koje će odlučivati, da se još ništa, naravno, konkretno ne zna. E sad, što je najnovije? Da li su rađene nove analize? Šta je trenutno u fokusu? Osim
osim teških brojki kada je naravno korona u pitanju i neverovatne cifre koje su nažalost prisutne. Isidora, kada se govori o anketama, ponovit ću ono što sam i govorila tokom prethodnih uključenja, da je ta Bajdenova prednost na nacionalnom nivou i dalje stabilna u nekim istraživanjima, čak i dvocifrena. Međutim, razlika je mnogo manja u 17 država koje će na kraju i odlučivati pobjednika. I sami zvaničnici Bajdenove kampanje upozoravaju da nacionalne ankete nisu prava slika trenutnog stanja izborne trke i da je ona mnogo neizvjesnija i pozivaju svoje pristalice da izađu na glasanje. Ono što je sigurno je da mnogi u ovoj zemlji, bez obzira na to da li podržavaju Trumpa ili Bajdena, smatraju da su ovi izbori presudni za budućnost Amerike, a dvojica kandidata po mnogim pitanjima imaju suprotstavljene verzije te budućnosti. Koliko je interesovanje za ovogodišnje izbore pokazuje i podatak da je ranije glasalo više od 40 miliona Amerikanaca, što je čak 29% od ukupnog broja koji se izjasnio 2016. godine. Naravno, odluci da se ranije izađe na birališta ili da se glasa poštom doprinijela je i pandemija koronavirusa. U svakom slučaju, Trump nastavlja da obilazi te odlučujuće države, Biden se priprema za sutrašnju debatu, pa pogledajmo i trenutno stanje predizborne trke. Predsjednik Trump juče je održao miting u ključnoj državi, Pensilvaniji. Pensilvaniju moraš da izađeš i glasaš. Ako osvojimo Pensilvaniju, pobedit ćemo na izborima. Trump je 2016. pobjedio u Pensilvaniji sa manje od 1% razlike i sada bi morao ponovo da je osvoji. Ovo su izbori između Trumpovog super oporavka koji se događa sada i Bidenove depresije. Predsjedniku je u kampanji trebalo da se pridruži i prva dama Melania Trump, koja je međutim otkazala svoje prvo javno obraćanje od kako se zarazila koronavirusom zbog kašlja i ispred ostrožnosti. Trump je od nedelje održao mitinge i u Nevadi i Arizoni, a danas će biti i u Sjevernoj Karolini. Njegov protiv kandidat Joe Biden, koji je održao skup samo u Sjevernoj Karolini, umeđu vremenu se priprema za poslednju predsjedničku debatu. Njegova kandidatkinja za potpredsjednicu Kamala Harris u Wisconsinu je pozvala pristalice da glasaju ranije. Neki ljudi pokušavaju da sugerišu da se vaš glas ne računa. Oni razumeju da imate moć kada glasate. U kampanji na terenu za Bajdena danas će prvi put učestvovati i bivši predsjednik Barack Obama, koji je tvitovao video sa porukom mladim biračima. U ovako polarizovanim vremenima vaš glas se računa više nego ikada. Joe Bidenu je potreban vaš glas. Poznajem Joe bolje od gotovo svih. Verujem da će biti sjajan predsjednik. Prema anketama na nacionalnom nivou, Biden i dalje ima prednost, u nekim i dvocifrenu. Međutim, razlika je manja od državama koje bi mogle da odluče pobjednika, kao što su Pensilvanija i Florida. Ishod trke u tim državama će biti ključan, smatra politički naučnik David Damore. Izborna trka u tim državama će na kraju biti veoma neizvesna. Zbog toga mislim da postoji mogućnost za ubedljivu pobedu Bajdena, ali i veoma tesnu Trumpovu pobedu. Mnoge firme koje sprovode istraživanja imaju drugačiji pristup ovogodišnjim predsjedničkim izborima nego što je to bio slučaj 2016. godine, kada je veoma mali broj predvidio Trumpovu pobjedu, do koje su dijelom doveli i glasovi bijelaca bez visokog obrazovanja. Najveća greška u anketama 2016. bila je to što se belo biračko telo nije procjenjivalo na osnovu obrazovanja. Ispostavilo se da je postojala velika razlika između glasova birača sa fakultetskom diplomom i onih bez nje. Ove godine se ne pravi ta greška. Također, u velikom broju država Biden ima podršku od 50% ili iznad tog procenta. Clinton nikada nije dostigla 50%. Ove godine ima i manje neodlučnih birača, zbog čega anketari imaju više povjerenja u svoje podatke. Milena, ovo je interesantno, upravo apropo te neizvjesnosti da sagovornik kaže da je moguća ubjedljiva pobjeda Bajdena, ali opet isto tako i tjesna pobjeda Trumpa. Interesantno isto također da se prvi put USA Today oglasio i pozvao svoje čitaoce da glasaju za Bajdena. Možda šta to konkretno znači i da ne bi nagađali, ono što je definitivno je da će biti te završene debate. Da, Isidora, vratit ću se na ono što sam je rekla na početku uključenja. To pokazuje samo koliko su stavovi birača učvršćeni, bez obzira na to da li će glasati za Trumpa ili da li će glasati za Bajdena.
i da ove godine ima vrlo malo neopredjeljenih birača i sam USA Today je naveo da je se više od 90% birača opredijelilo. USA Today se u svom obrazloženju zašto je odlučio da prekine tu tradiciju, da ne podržava predsjedničke kandidate, pozvao na pandemiju koronavirusa, na ekonomsku recesiju, rasna pitanja i te tri teme i dominiraju predizbornom kampanjom. Da, završna debata će biti održana sutra u Nashvilleu u Tennesseeu. Mnogi ovdje ocjenjuju da je to najbolja, možda i posljednja prilika za predsjednika Trumpa da preokrene trenutnu situaciju. Nakon prve debate koju su obilježili česti upadi i prekidanja, sutrašnja debata će biti održana pod nešto izmijenjenim pravilima. Naime, određenom kandidatu će biti isključen mikrofon tokom dvominutnog uvodnog odgovora njegovog rivala na svaku od šest predviđenih tema, poslije čega slijedi i otvorena diskusija. Teme su između ostalog COVID, klimatske promjene, rasna pitanja. Trumpova kampanja kritikovala izbor tema, čak i moderatora i nova pravila, ali je najavila da će predsjednik učestvovati u sutrašnjoj debati. Sidora. Pratit ćemo svakako, a onda i u iduću srijedu izvijestiti svakako, naravno i prije toga, ali i u srijedu ovako temeljnije o onome što se dešava u oči izbora 3. novembra u Sjedinjenim Američkim Državama. Milena, hvala. Pozdrav iz Podgorice, čuvaj se. Isidora, pozdrav za tebe i tvoj gost. Hvala. Milena Đurđić, novinarka Glasa Amerike, javila se uživo direktno iz Vašingtona. Gospodine Grubišiću, možda evo komentar i završna riječ gledaocima televizije Crne Gore i emisije Pa Fokus. Evo, što se tiče debata ponekad, kad su rezultati, kada se zapravo očekuju tijesti rezultati, može napraviti razliku. I vidjeli smo onu prošlu, vjerojatno ste je gledali, bila je onako dosta žestoka. Živa i burna. Nisam čak i ne očekivao da će biti takva ovoga, ali s obzirom na aktere... Evo sad će nastojati malo da ih umiri. Da, možda će ih malo umiriti pitanjima. S novim pravilima, da, isključenje mikrofona. Ali sve jedno, ja kažem, tko god pobjedi, mi ćemo uvijek željeti sa Sjedinjenim Američkim Državama imati jako dobre odnose. Što se poruke tiče, ja bih rekao, Hrvatskoj je stalo do Crne Gore, stalo je do predvidive Evropske Crne Gore i ja bih rekao da u jednom društvu koje ima i određene identitetska pitanja i neke i značajne podjele u društvu, neki žestoki konfrontacijski model nije način vladanja i mislim da onaj dan kada je predsjednik Đukanović primio budućeg mandatara Krivokapića, već tada predsjednika Skupštine Crne Gore i gospodina Abazovića, meni će sigurno ostati u sjećanju kao nešto dobro, a sama kohabitacija zapravo je poziv na dijalog. Jednostavno, ne može se drugačije Crna Gora u ovakvoj situaciji obraniti od pandemije i izaći iz gospodarske i financijske krize bez dijaloga i bez gledanja naprijed, a siguran sam u istom da će smjeru. Mnogi u tome pomoći. A nama je dragocjena svakako podrška i pomoć prijatelja Hrvatske koju imamo na tom putu. Zahvaljujem što ste bili gost emisije Hvala Fokus. Vam. Hvala vam. A vama, poštovani gledaoci, zahvaljujem na pažnji. Vidimo se, nadam se, iduće srijede u isto vrijeme na istom mjestu. Hvala na pažnji, doviđenja, čuvajte i sebe i druge. Prijatno.